Ja sam u stvari, kad sam još bio samo Miroslav Škoro iz Višnjevca, onda sam upisao građevinski fakultet i kad studiraš građevinu, onda si vjerojatno inženjerski tip. A kao inženjerski tip, ja volim kad se stvara nešto, kad se kreira nešto novo, a da bi se nešto novo dogodilo, ti moraš koristiti određene tehnologije i tako jedna od tehnologija kojom se valja znati koristiti kad se baviš inženjerstvom i građevinarstvom je naravno korištenje mehanizacije. Najsuvremeniji i najbolji stroj u tom smislu, barem kod nas, je naravno bager, odnosno kombinirka. Aha. Ja imam i CBC X3.